Dragi moji, dobrodošli na druženje. Danas ćemo da govorimo o verovanju u urođenu besmrtnost ljudske duše. Otpalo hrišćanstvo je nauku o urođenoj besmrtnosti ljudske duše preuzelo iz grčke filozofije. Njen najveći propagator bio je Platon. Živeo je od 427. do 347. godine pre Hrista. On je predstavnik dualističkog pogleda na čovekovo poreklo. Po njemu se čovek sastoji od tela, koje pripada prolaznom svetu materije, i od duše, koja je besmrtna i večna. U prvom veku pre Hrista ideja o besmrtnosti duše bila je već široko prihvaćena u grčko-rimskom svetu, osim u školi epikurejaca. Duša posle izlaska iz tela, prema grčkom verovanju, odlazi na sud. Ako je bila pravedna, odlazi u Jelisejska polja, raj. Ako je bila zla, odlazi u Tartar, pakao. A ako nije bila ni sasvim dobra, ni okoreli zlikovac, stiže na mesto, treće mesto, koje se zove čistilište. Ova nauka preko jevrejske literature, a naročito preko crkvenog učenja Tertulijana, ušla je u hrišćansku crkvu i u 16. stoljeću proglašena dogmom katoličke crkve. U apokrifu knjiga mudrosti, koja je napisana oko 100 godina pre Hrista, stoji napisano: ja bejah mladić srećne naravi i imao sam dobru dušu, ili bolje, jer bejah dobar, ušao sam u telo bez ljage. Ovde je čak izražena Platonova misao o preegzistenciji ljudske duše, koju je kasnije učio hrišćanski učitelj Origen. Šta uči Sveto pismo o čovekovom poreklu i o njegovoj sudbini? Biblijski izveštaj o stvaranju čoveka glasi: a stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskog i dunu mu u nos duh životni i postav čovek duša živa. 1. Mojsijeva, 2. poglavlje, 7. stih. Bog nije udahnuo u čovekovo telo besmrtnu dušu, već dah života koji je dat svim živim bićima, jer je Bog izvor života. Sjedinjenjem tela i životnog daha čovek je postao živo biće ili živa duša. Izraz duša, jevrejski nefeš, ima u Bibliji više značenja: život, srce kao sedište osjećanja, živo biće, zamena za ličnu zamenicu ja. Biblijski izraz duša označava lični život. Šta biva sa čovekom kad umre? Bog tada oduzima čoveku životni dah i čovek prestaje da postoji kao živo biće. Sa smrću nastaje raspadanje čovekovog organizma i budući da je čovek celina, to smrću prestaju sve njegove funkcije, fizičke i psihičke. Sve što ti dođe na ruku da činiš, činim po mogućnosti svojoj, jer nema rada, ni mišljenja, ni znanja, ni mudrosti u grobu u koji ideš, piše u knjizi Propovednik, 9. poglavlje, 10. stih. U prvoj knjizi Timotiju, 6. poglavlje, 16. stih i 1. poglavlje, 17. piše: besmrtnost je jedino Božja osobina. Bog je jedini besmrtan. Čovek može dobiti besmrtnost kao dar od Boga ako verom i pokajanjem prihvati Hrista i živi u zajednici s njime. I ovo je svedočanstvo da nam je Bog dao život večni. I ovaj život večni u Sinu je njegovom. Ko ima Sina Božjega, ima život. Ko nema Sina Božjega, nema života. Piše u 1. Jovanovoj, 5. poglavlje, 11. i 12. stih. Besmrtnost nije čovekova urođena osobina. Nju čovek može primiti jedino od Boga verom i poslušnošću. Da čujemo sada na čemu se temelji učenje Palog Vavilona o urođenoj besmrtnosti duše. Ono se ne temelji na Bibliji, već na velikoj sotoninoj laži i na njegovom lažnom obećanju našoj praroditeljki Evi: nećete vi umreti, nego zna Bog da će vam se onaj dan kada okusite s njega
otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, šta je zlo. Ovo piše u prvoj knjizi Mojsijevoj, 3. poglavlje, 4. i 5. stih. Od prve Sotonine laži, nećete vi umreti, preko nauke Egipćana, zatim preko grčke filozofije i jevrejske apokrifne literature, ušla je nauka o besmrtnosti duše u hrišćansku crkvu i danas je ispoveda većina hrišćana i pripadnika drugih religija, iako ona nema nikakvog biblijskog temelja. Biblija uči o uslovnoj besmrtnosti, ko ima Hrista, ima besmrtnost. A ko nema Hrista, nema večnog života. Piše u 1. Jovanovoj, 5. glava, 12. stih. Dragi moji, za danas toliko. U sledećem druženju ćemo nastaviti o tome. Do tada sa puno, puno ljubavi vas pozdravljam i molim vas, budite dobri jedni prema drugima. Do slušanja.